Oktobru hododariji, jedna je od najznačajnijih i najdugovečnijih manifestacija ustanove Spomen park Kragujevački oktobar. U okviru Oktoha, muzički umetnici zemlje i sveta decenijama izvode dela značajnih svetskih i domaćih kompozitora kao dar uspomenama na streljane Kragujevčane, posebno đake oktobra 1941. godine. Ove godine, na trećem koncertu Oktoha, nastupit će kamerni orkestar Simfonijeta iz Sankt Petersburga. Sam kamerni orkestar Simfonijeta je osnovan 2015. godine i nastao je kao deo državnog kamernog orkestra Sankt Petersburga koji je sam po sebi star više od 50 godina. Specijalnost orkestra Simfonijeta je kombinacija tradicionalne ruske muzičke škole sa modernim tonovima i uključivanje publike u proces zajedničkog stvaranja muzike. Ove godine ruski orkestar neobičnim koncertom daje značajan doprinos Oktohu. Da izrazim veliku zahvalnost i zadovoljstvo što je zaista evo tokom oktobarskih svečanosti ovaj nivo kulturne saradnje i razmene između Rusije i Srbije, između Kragujevca i Rusije dostigo zaista jedan zavidni nivo. Naš manifestacija Oktoh je otvorio pijanista Aleksandar Sinčuk koji je rodom iz Vladivostoka. Pre par dana bili su nam gosti 8 direktora ustanova kulture iz Moskve i evo sada Simfonijeta iz Sankt Peterburga, dakle iz svih delova Rusije dolaze na gosti tokom oktobra i zaista je ne samo sjajno razmeniti iskustva sa njima, već i pravo druženje prijateljsko vrlo brzo, dakle, uspostavi se ti prijateljski odnosi. Kamerni orkestar Simfonijeta dobitnik je posebnog priznanja kao ansambl najvišeg nivoa bez kompromisa u muzičkom smislu kojemu je dodeljeno u Sankt Petersburgu.